svima sinovima i čarima naše svete crkve, blagodat, milost i mir od Boga, Oca i Gospoda našega Isusa Hrista i Duha Svetoga uz radost Božiću pozdrav. Mir Boži, Hristo se rodi. Zaista velika je tajna pobožnosti. Bog se javi u telu, opravda se u duhu, pokaza se anđelima, propovedi se nezabožcima, verova se u svetu, vaznese se u slavi. I ove godine, Gospodnje, braćo i sestre, proslavljamo dan Hristovog rođenstva, dan u koji je Bog sišao na zemlju, koji se jednorodni Sin Boži ooplotio od Duha Svetoga i Marije Djeve, da bi nas, ljude smrtne i prolazne, podario životom večnim. Božić je dan koji je Bog postao čovek, da bi ljudi postali bogovi po blagodati. Božić je dan otkrivanja večne istine o Bogu, čoveku i svetu. Božić je dan u koji se sjedinilo nebo i zemlja, u koji je zasijala svetu večna svetlost bogopoznanja. Božić je dan u koji su se ljudi izmirili sa Bogom i poznali da su sinovi Božji, da su svi ljudi braća i večna sabraća prizvana na uzajamnu ljubav, mirenje i praštanje. Radosna vest o rođenju Sina Božijeg blagovesti nam dvojednu istinu. Istinu o Hristu Bogu čoveku, istinitom Bogu i istinitome čoveku, Sinu čovečijem, jednome i istome jedinorodnom Sinu očavom, koji je rod neizraziv i koji je istovremeno i savskog roda Davidova. Tako po Bogu nadahnutim rečima svetog vladike Žičkoga, na njemu se ispunjavaju obe zapovesti Božije. Ko voli njega, voli savršenog Boga. Ko ljubi njega, ljubi savršenog čoveka. I u njemu iskonsku čovečnost, sve ljude i sva stvorenja Božija. Na Božiću nam se otkrivaju i daruju tri osnovne svetinje ljudskog i sveukupnog postojanja. Svetinja oca i očinstva, svetinja majke i materinstva, svetinja deteta i detinstva. Upravo zato crkva, pripremajući se za Hristovo rođenstvo, slavi pred Božić detince, materice i oce. Tako u Hristu kao detetu mladom, Bogu mladencu, predečnom Bogu, kako mu na Božić pevamo, svako začeće u utrobi majke i svako rođenje zadobija večni smisao, svako novorođeno dete postaje svetinja. Isto tako je svetinja i materinstvo, osveštano bogomaterinstvom Presvete Bogorodice. Jer utroba matere ne rađa više decu za smrt i prolaznost. Svako rođenje novoga deteta posle Hristovog rođenja postaje rođenje za večnost. Tako je time i zemaljsko očinstvo postala svetinja zato što su mu koreni u nebeskom očinstvu Boga Oca, Hristovog i našeg večnog roditelja. Rođenstvom Hristovim javlja nam se i daruje veličanstvena i neizreciva tajna nebeske zajednice Oca
i Sina i Svetoga Duha, jednoga Boga ljubavi u Trojici proslavljenoga. Njime zemni otac, majka i dete postaju ogledalo te nadumne tajne kao crkva Božja i kao porodica crkva u malome. Jedinstvo sveta i jedinstvo ljudskog roda, jedinstvo i neuništivo zajedništvo utemeljeni su u jedinstvu Božijem i večnoj zajednici ljubavi Oca i Sina i Duha Svetoga. Stvarajući vidljivi i nevidljivi svet, Boga ispunjuje svojom ljubavlju i priziva na uzrastanje u toj ljubavi i savršenstvu. Po meri Božijeg savršenstva, naročito kada se tiču razumnih bića, budite, dakle, savršeni kao što je savršen Otac vaš nebeski. Tako stvarajući ovaj svet, Bog već tada počinje da stvara crkvu kao zajednicu svega postojećeg. A punoću tog stvaranja i sveukupnog dela Božijeg upravo predstavlja Hristovo roždestvo, dan koji se Bog učovečio da bi se čovek i tvorevina obožili. Zato je crkva Božija kao telo Hristovo zajednica ostvarivanja te punoće, mesto uzrastanja i usavršavanja dok ne dostignemo svi u jedinstvo vere i poznanja Sina Božijeg u čoveka savršena u meru rasta visine Hristove. Porodica je osnovna ćelija te i takve crkve Božije. Slika Božije trojične ljubavi. Zato sveti Pavle, apostol naroda, kad govori o svetinji braka, isto upoređuje sa ljubavlju kojim je Hristos zavoleo crkvu, prinoseći i žrtvujući sebe za nju i završava bogonadahnutim rečima: tajna je ovo velika, a ja govorim o Hristu i o crkvi. Kada ljudi poriču i zaboravljaju Boga ljubavi, raspada se porodica. Njeno zemno ostvarenje i javljanje, to je zajednica muškog i ženskog, kao sveta tajna ljubavi i rađanja za večni život. Što je manje vere u Boga, što je manje Boga i Bože ljubavi u ljudima, to je sve manje ljubavi u ljudskim odnosima, sve je manje istinske ljubavi u braku, porodici, društvu. To sve više među ljudima i ljudima caruje lažna ljubav i samoljublje. Ljudsko biće je po svojoj prirodi i prizvanju stvoreno za ljubav. I kao što ljudski organizam potrebuje zdravu hranu, tako i čovek, gubeći pravu ljubav i zdravu hranu, zamenjuje ih surogatima ljubavi i hrane. Takav čovek postaje nesposoban da shvati i prihvati istinu večnu, koju pevamo na Božić: roždestvo Tvoje, Hriste Bože naš, obasja svet svetlošću bogopoznanja. Još manje može takav čovek da shvati i prihvati reči Boga koji se javio u telu: ja sam hleb života koji se iđe s neba. Ako ko jede od ovoga hleba, živeće vavek, a hleb koji ću ja dati, telo je moje koje ću dati za život večni. Naše doba je krenulo putem smrti, putem zamenjivanja istine Božije lažiju, putem služenja tvari umesto Tvorcu. Zaista, čovjek je danas u opasnosti više nego ikada da zameni Boga Satanom, lažnim božanstvom i lažnim znanjem,
istinsku ljubav onim što sveti Jovan Bogosluvac naziva pohod telesna i pohod očiju i nadmenost življenja. A kada god je čovečanstvo u istoriji kretalo tim putem, neminovno se nalazilo u predvorju svoje katastrofe i pred propašću svoje civilizacije. Naše slavljenje Božića kao slavljenje Boga ljubavi i istinske čovečije ljubavi, kao i svetinje rađenja za večni život, događa se u vremenu čovekove upotrebe, ali i zloupotrebe Božih davanja i darova. Ta zloupotreba neminovno izaziva poremećaj osnovnog poretka i pravila življenja, uzrok je zla i mnogih bolesti. Ugrožava zdravlje kako čoveka, tako i prirode i dovodi do gubljenja smisla života. Odbacivanje i gaženje hrišćanskih i svečovečanskih moralnih osnova života i na njima građenog istinsko-ljudskog postojanja i dostojanstva vodi poremećaju same naše prirode života. Hristovo roždestvo poziva na povratak iskonskim moralnim vrednostima, na uzdržanje, na celomudrnost života mladih, na svetinju braka, podvig, post i molitvu. U ovom, dakle, našem vremenu, u kojem je sve na prodaju, našto svetinja ljubavi i smisla života, Bogomladenac svojim roždestvom poziva sve ljude na zadobijenje večne božanske ljubavi, zdravlja i punoće života u zajednici Boga Oca i Sina i Duha Svetoga, jednog Boga u Trojici slavljenoga. I ovoga Božića smo zajedno sa svojom braćom i sestrama na Kosovu i Metohiji. I preporučujemo im da ostanu na svojim vekovnim ognjištima i da žive sa svojim svetinjama. Molitveno se sećamo našeg brata i saslužitelja arhijepiskopa Ohridskog i mitropolita Skopskog Jovana, koji u tamnici nepravedno izdržava kaznu samo zato što se opredelio za jedinstvo jedne svete, saborne i apostolske crkve. Također se molitveno sećamo i svih onih koji bilo gde nevino pate i stradaju. Molimo se novorođenom Hristu da u godini koja dolazi bude manje nemira, a više mira, manje mržnje, a više ljubavi, manje nesloge, a više sloge, i prizivamo blagoslov Božji na vas, deco naša duhovna, ma gde da ste u svetu, da u miru i ljubavi sa Bogom i ljudima proslavite Božić, pozdravljajući jedne druge radostnim i drevnim pozdravom. Mir Božji, Hristos se rodi. Blagoslovena nova 2015. godina. Dana u Patrijaršiji Srpskoj u Beogradu u Božiću 2014. godine. Thank you.